A Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja objavilo je javni poziv za sektor pčelarstva. Ove godine agrobudžetom opredeljena je veća podrška pčelarima, a tim povodom ovoga jutra sa nama gospodin Vojin Đukanović, predsjednik pčelarske organizacije Nikšić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, podrška sektoru pčelarstva posljednjih godina značajno se povećava. Kroz ovogodišnji agrobudžet opredijeljeno je 400.000 eura, je li tako? Jeste, zadnje tri godine to je sa 200.000, već naraslo na 400.000 eura, što je zaista jedna dobra suma za podsticaj pčelarstva, razvoja pčelarstva u Crnoj Gori. Uh-huh. Pored toga, ove godine povećana je podrška za nabavku, je li tako, matica i preradu voska, uvedena je i nova mjera, podrška za nabavku pčelarske opreme i pribora. Pa eto i to da spomenemo. Pa, ministarstvo je prije neki dan raspisalo javni konkurs za 5 djelatnosti u pčelarstvu, gdje su opredeljene dosta velika sredstva. Prije svega raspisan konkurs za javni konkurs za mlade pčelare, kao i prošle godine, uslovi su isti, znači svaki mladi pčelar između 18 koji hoće da se bavi tom djelatnošću, između 18 i 30 godina koji je nezaposlen ili koji studira ili koji uči neku srednju školu može da se javi na taj konkurs. Procedura je jednostavna. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede nalaze se u svim gradovima Crne Gore, tako da se može kod njih podići taj formular i popuniti i poslati Ministarstvu poljoprivrede. Prošle godine je nekih 100 pčelara mladih dobilo taj podsticaj. On se sastoji u nabavci kompletno pet pčelinih društava. Dotacija je 50%, a 50% plaćaju pčelari. Interesovanje je bilo veliko prošle godine, ja se nadam i ove godine. Druga aktivnost je za nabavku voska, jer bez pravog voska i čistog voska nema dobrog pčelarstva. Neki 40.000 eura je opredeljeno za nabavku voska za konvencionalno pčelarenje, a ili nabavku voska za organsko pčelarenje, za one koji se bave organskim pčelarenjem. Tako da i također je podrška Ministarstva poljoprivrede 50% i otprilike negdje oko 10 eura kilo voska dođe koje ministarstvo obezbijedi za pčelare. Ono što je posebna novina u ovoj godini, to je nabavka pčelarske opreme koju je opredijeljeno nekih 100.000 eura. Od 400 do 2.000 eura je mogućnost nabavka pčelarske opreme koja je neophodna pčelarima za razvoj pčelarstva. To je veoma dobra podsticajna mjera, jer svaki pčelar može da nabavi po dosta povoljnim uslovima ono što mu je neophodno, to su prije svega vrcaljke, topionici, kante za med i to sve od inoks čelika, tako da su evropski standardi zadovoljeni u potpunosti. Također se mogu nabaviti SMS vage pčelarske, što je veoma bitno za one koji sele svoje pčelinjake. I podnjače, također pčelarski pribor, sve u svemu ta posticajna mjera nije do 13. marta, jer za ove prve je do 13. marta javljanje, a za ove negdje do sredine godine. Ali tako, tu ima pet, je li tako, javnih poziva za dodjelu sredstava posticaja? Evo, već sam tri naveli ste tri za mlade. Imamo za posticajnu mjeru za nabavku prikolica i poluprikolica za pčelare koji sele svoja društva, tu je nekih 20.000 eura i također imamo za uzgoj matica, jer ove godine je regres za matice koje uzgajivačima daje Ministarstvo poljoprivrede sa 4 eura povećano na 5 eura i to je jedna veoma dobra posljedica mjera. Također u narednom periodu treba očekivati i raspisivanje javnog poziva za nabavku lijekova za suzbijanje varoze i to će tamo neđe u julu mjesecu
biti aktuelno. Definisano. Ono što nas zanima takođe je koliko su zapravo danas mladi ljudi zainteresovani da se bave ovim pozivom? Pa veoma su zainteresovani. Mi smo zadnjih 10-15, zadnje 3 godine 300 pčelara je mladih dobilo podsticajne mjere, tako da se, s obzirom da se pčelarstvo ranije bavio prije svega starijih naraštaja stanovnika, sad je to, ta granica je snižena sa ovim mladim pčelarima i tako će biti u narednom periodu. Također moramo da spomenemo i ono što je jako važno istaći da pčelari zapravo mogu da ostvare i podršku i kroz druge mjere podrške iz agrobudžeta, a također imaće i podršku za laboratorijsku analizu meda. Pa koliko je u stvari to nekako prije svega ustaljeno da ko se bavi zapravo medom, odnosno proizvodnjom meda, da li radite te laboratorijske analize? To je prije svega za ove vele pčelare koji hoće da se tim bave profesionalno i te podsticajne mere su i do 10.000 eura i koriste ih ljudi u Crnoj Gori, a sem toga nabavljene na fakultetu laboratorija nova koja vrši polensku analizu meda, jer to je veoma bitno za pčelare i ta oprema je veoma moderna i vrši se ta usluga besplatno, tako da mogu na fakultetu ljudi da izvrše analizu svoga meda i to je počelo da se koristi prošle godine. Evo, više puta smo govorili o radu pčelarske organizacije Crne Gore. Znamo da organizujete zaista veliki broj radionice i edukacije, a pa koliko su zapravo pčelari zainteresovani da se dalje usavršavaju kako bi bili bolji u svom poslu? Sam podatak da je skoro u svim većim gradovima se organizuju pčelarske izložbe tokom godine uz podršku Ministarstva poljoprivrede i Saveza pčelarske organizacije Crne Gore. Ta organizacija je veoma efikasna i to je jedno najbolje udruženje. Savez je najbolja grana i najorganizovanija u okviru Ministarstva poljoprivrede. Oko 2.500 pčelara je registrovano na nivou Saveza, još vjerovatno 1.000 ima van te organizacije. Sem toga, u prošloj godini je organizovan po prvi put škola za mlade pčelare, početnike i zvanje pčelar uvedeno u stručno obrazovanje, u sistem obrazovanja Crne Gore. Neki 30-ak polaznika je pohađa tu školu i negdje mislim da će sad za koji mjesec završiti ta prva generacija. U planu je da se i praktično drugi stepen obuke tih pčelara organizuje u narednom periodu u kući meda u Danogradu. Da, sjajno. Još jedna vrlo važna aktivnost kada je u pitanju rada pčelarske organizacije Crne Gore jeste stavljanje u pogon oprema za punjenje i pakovanje meda upravo u kući meda u Danogradu. A kuća meda u Danogradu to je de facto neka u pravom smislu mala fabrika za pčelare u Crnoj Gori, jer imamo nekoliko proizvodna pogona, imamo pogon za proizvodnju voska, jer imamo jednu od najmodernijih mašina za preradu voska u Evropi, to je njemačke proizvodnje i veoma kvalitetan, se dobija vosak iz tog postrojenja, imamo također pogone za proizvodnju pogačica, za proizvodnju virtual sirupa, prošle godine je, kao što ste rekli, pušten u pogon i u proizvodnju i pogon za pakovanje meda. Nosi naziv crnogorski med, veoma je lijepo i estetski riješeno pakovanje tog meda, etiketiranje i interesovanje je veoma veliko u Crnoj Gori. Tu se vrši i otkup meda za one koji koji imaju veću proizvodnju meda. Također rađene i studije, je li tako, strukture proizvodnje i stavljanje na tržište meda i drugih pčelinih proizvoda? Jeste ta studija, sad se radi i atlas medonosnog bilja na nivou Crne Gore, gdje su opredeljena sredstva u nekom iznosu od 80.000 eura, tako da se za razvoj pčelarstva odvaju veoma velika sredstva
u granicama mogućnosti od Ministarstva poljoprivrede. I kada će biti završena ta priča vezana za Atlas? Pa ta studija će biti, ja mislim, iduće godine završena, jer to je ipak veliki posao i uključen veliki broj ljudi od struke koji moraju na jedan veoma stručan način da opišu medonosno bilje na prostorima Crne Gore. Evo, mi smo doduše tokom razgovora spomenuli školu pčelarstva koju ste organizovali prošle godine. Bilo je, ili tako, 28 polaznika. Da li ćete i ove godine realizovati tako nešto? Hoće, također će i ove godine, i u planu da se taka škola organizuje. Interesovanje je dobro i stručna obuka je na jednom visokom nivou. Sem toga, Savez ima dva ogledna pčelinjaka za proizvodnju matica, tako da ljudi imaju mogućnost i da to praktično znanje steknu u oblasti pčelarstva. Također, mi imamo i druge aktivnosti ovdje u okviru pčelarske organizacije Nikšić, jer poznato je da smo mi najveći po broju pčelara u Crnoj Gori. Prošlogodišnje aktivnosti smo sve završili, a imamo 13. sad marta godišnju skupštinu, izbornu godišnju skupštinu, gdje ćemo birati i novo rukovodstvo, malo da i podmladimo to sadašnje rukovodstvo, i gdje ćemo donijeti plan rada za ovu godinu. Za ovu godinu. I eto, hoćemo li otkriti našim gledalcima šta doduše planirate do kraja godine, da li ćete uvesti neke nove aktivnosti? Pa evo, imamo tradicionalno, znači, tu godišnju skupštinu, ona je 13. marta u sportskom centru u 18 časova, to je petak. Ja pozivam sve članove društva da dođu na tu izbornu godišnju skupštinu. Sem toga imamo za Ilindan, Ilindansko druženje, to je praktično početak nove pčelarske sezone i završetak ovogodišnje pčelarske sezone, gdje se sumiraju rezultati pčelarske godine. Nadam se da će ova godina biti bolja nego što je bila prošla, bar da bude na nivou prošlogodišnje. Bićemo zadovoljni. Bićemo zadovoljni. Također imamo u planu organizaciju za dan oslobođenja Nikšića pčelarske, naše tradicionalne manifestacije Dan i Medan Nikšića. Također imamo u planu sa Savezom posjetu jednoj od evropskih zemalja, vjerovatno ove godine, da će to biti Austrija ili Poljska, gdje pčelari Nikšića i sa područja cijele Crne Gore mogu da vide iskustva evropskih zemalja u bavljenju pčelarstvom, i posjete tradicionalne Beogradskom sajmu i u oktobru, a i u februaru. To su dvije manifestacije na jednom nivou evropskom u Beogradu. Eto, znači, dosta aktivnosti vas očekuju u ovoj godini. Eto, mi vam želimo da zaista protekne sve onako kako ste zamislili, da zaista bude ova godina plodna i da imamo što više dobrog meda. Ja se nadam. Hvala vam puno na gostovanju i zaista puno sreće i u daljem radu. Hvala vam. A Žabljak je prethodnih godina izrastao u prepoznatljiv prostor, grad otvoren za sve ljude koji u njemu žele da žive, investiraju i rade. Brojni su projekti aktuelni, a tim povodom naš gost ovoga jutra, gospodin Veselin Vukićević, predsjednik opštine Žabljak. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Evo da krenemo od najaktuelnijih priča. Naime, opština Žabljak je dobila BFC certifikat kojim je stekla epitet povoljno poslovno okruženje. Pa šta zapravo znači ovaj certifikat i šta u stvari znači za opštinu Žabljak upravo ova priča? Ovaj certifikat ima regionalni karakter i on je u državama u okruženju, znači u Bosni i Hercegovini, Sjevernoj Makedoniji, Srbiji i Hrvatskoj uveden 2012. godine, dok se Crna Gora priključila 2016. godine, i tada je naša vlada potpisala jedan sporazum o doniranju za 6 crnogorskih opština koje su preporučene za ovaj program sertifikacije. To su Podgorica, Cetinje, Tivat, Žabljak, Bijelo Polje i Dalnograd.
i on predstavlja jednu potvrdu, znači da opština koja dobije taj sertifikat nudi povoljno poslovno okruženje, povoljan ambijent, da je uredila svoje unutrašnje ustrojstvo po tim standardima i to je jedan zaista težak i zahtjevan proces i pravo da vam kažem, mi kad smo krenuli u to bili smo malo skeptični da li možemo ispuniti sve te standarde jer on u sebi ima 10 kriterijuma i skoro 70 podkriterijuma gdje treba urediti sve ovo što je u pitanju sam rad i suština rada lokalne uprave, njenog mjesta u lokalnoj zajednici, odnose sa privredom i sve te druge stvari. I eto, mi smo uspjeli, znate da je bilo polje prošle godine, bila prva crnogorska opština koja je ispunila te kriterijume, a da je Žabljak sada druga, što nas čini izuzetno ponosnim, a pogotovo činjenica da smo mi sada i po broju bodova lideri, tako da će drugi morati malo da se pomuče da dostignu taj naš rezultat, jer smo od nekih 100% poena koji su predviđeni u ovom programu sertifikacije, mi ostvarili skoro 93%. Tako da je to jedan fantastičan rezultat administracije koju vodim, iza čega stoji jedan ogroman, ogroman rad i sada smo tu da i drugima damo priliku da nas stignu i prestignu, jer tu ima mnogo u sklopu tih kriterijuma stvari koje smo mi završili, a koje nam sada predstavljaju veliku prednost u radu. Znači, kada je u pitanju i strateško planiranje, zatim ustrojstvo lokalne uprave, ta elektronska baza podataka, izdavanje upotrebnih dozvola, zatim lokacije koje smo sada sistematizovali, znači brownfield i greenfield i industrijske lokacije, zatim kada je u pitanju podrška privredi, saradnja sa privredom, gdje smo formirali privredni savjet koji je u tom periodu od 8 mjeseci imao 5 sjednica gdje smo razmatrali 20 tačaka dnevnog reda koje su kasnije usvajane na lokalnom parlamentu, tako da smo sredili recimo naš sajt gdje je pogotovo ovaj dio odnosa sa privredom i javnim sektorom i sa ovim podacima koji su bitni za potencijalne investitore, sve to preveli na engleski jezik i u sklopu toga smo odradili i višegodišnji plan infrastrukturnog razvoja koji je razmatrao privredni savjet i koji je, znači, za period od 19. do 2022. koji je usvojio naš lokalni parlament kasnije i time smo dobili potpuno preglednu sliku svega onog na što ćemo biti fokusirani kada su pitanje investicije i planiranje kapitalnog budžeta, tako da kažem, benefiti su izuzetni i eto, hvala vam što ste nam dali priliku da i na ovom mjestu obznanimo sve to, jer mislim da su ljudi koji su bili u timu za sertifikaciju naše opštine i svimi koji smo bili uključeni u taj proces zaslužili da ovo šira javnost zna i da smo ponosni na tu činjenicu. I upravo dobijanje ovog sertifikata prethodilo je tome što proteklu godinu obilježila su, jel tako, i brojna ulaganje i infrastrukturni radovi, poboljšano je vodosnabdijevanje posebno u ruralnim područjima, što moramo posebno da istaknemo, pa ćemo naravno i ostale investicije jednu po jednu da jel tako, otkrijemo. Pa mi smo u prošloj godini, kada je u pitanju vodosnabdijevanje, uradili dva izuzetno bitna projekta. To je prvo dovođenje vode sa preliva Modrog jezera i stvaranje vještačke akumulacije u neposrednoj blizini skijališta Savin Kuk. Tako da smo stvorili preduslove da očekujemo ovoj godini uradimo sistem za osnižavanje skijališta i time riješimo ovaj problem sa kojim smo se suočili ove zime, a to je nedostatak snijega na stazi svuda kada je u pitanju Žabljak. A drugo, završili smo jedan seoski vodovod koji je vrijedan više stotina hiljada eura, koji pokriva jedan ogromni prostor, to je vodovod u Šarancima i zatim tu su već potpisani ugovori da u ovoj godini krenemo u rekonstrukciju vodovoda na Razvršju Njeguđi,
Tako da, kažem, ulažemo u sve ono što će ljudima omogućiti lakši i bolji život na bilo kom mjestu u našoj opštini da se nalazi. Ono što moramo također istaći jeste da ste intenzivno radili i na unapređenju kanalizacionog sistema, je li tako? Pa tu smo zaista među vodećim opštinama u Crnoj Gori po pokrivenosti prostora kanalizacionom mrežom. Tu ide negdje nekih do 95% trenutno gradskog područja i ovo su sada samo u ovoj godini neki od tih završnih radova. Imamo prečistač otpadnih voda i, kažem, ono što je planirano u ovoj godini bit će u najvećem dijelu završetak kompletne te mreže gradske kada je u pitanju kanalizacija, a već smo krenuli i prema prigradskim naseljima, pa smo završili kanalizaciju u prigradskom naselju Tmajevci, a započeti su radovi u prošloj godini i bit će završeni do sredine ljeta na prostoru naselja Kovačka dolina i onda idemo dalje. Značajno ste također ulagali u sportsku infrastrukturu, što će reći da ste stvorili dobru podlogu za razvoj sportskog turizma. Pa tu smo imali sreću da smo dobili sportsku dvoranu u saradnji sa Republikom Slovenijom i uz pomoć naše vlade, tako da u tom dijelu imamo savremenu sportsku infrastrukturu. Radili smo stazu za nordijsko skijanje koja je po standardima Međunarodne skijaške federacije, dobili smo licencu kojom se omogućavaju međunarodna takmičenja po njihovom standardu, zatim imamo fudbalski teren, imamo sportske terene za otvorenog tipa, znači da na taj način smo stvorili dobre preduslove da se i naši građani i gosti mogu baviti sportom na organizovan način, a isto tako i za razvoj sportskog turizma, jer sve to može da služi za pripreme ekipa koje mogu organizovano da dolaze na Žabljak. Kada je u pitanju upravo ta skijaška infrastruktura, i tu je značajno uloženo, rekli ste na samom početku našeg razgovora, evo do duše ove godine nije bilo, nažalost, snijega, ali dobro će doći sledećih godina. Pa tu je zaista ambiciozan plan i nas iz lokalne uprave, ali prije svega uz podršku vlade Crne Gore i države, i potpisan je ugovor za izgradnju pristupnog puta do skijališta vrijedan gotovo 2 miliona eura i mi sada završavamo ove poslove oko eksproprijacije da bi već smo dobili izvođača na proljeće krenuli sa radovima. Tu imamo određeni problem sa time da je taj prostor skijališta u prostoru Nacionalnog parka Durmitora, samim tim i na listi svjetske baštine UNESCO-a i imamo određena ograničenja s njihove strane kada je u pitanju gradnja i proširenje novih staza, tako da smo u prošloj godini imali potpisan ugovor od nekih 9 miliona eura da se montira još jedna žičara, nova šestosjedna, međutim za sada čekamo, pošto je njihova misija bila u posjeti Crnoj Gori krajem godine izveštaj gdje ćemo, očekujem, dobiti te neke pozitivne smjernice da možemo uraditi to što je planirano. Uz ovo što sam rekao da ćemo vjerovatno u ovoj godini završiti osnježavanje postojeće staze i brojne druge stvari koje su neophodne da taj prostor dobije jedan moderni ski sadržaj i da stanemo u red sa drugim centrima i u Crnoj Gori i u regionu. I kakve su vaše očekivanja? Kada bi trebala da počne ta priča, odnosno realizacija tih projekata? Pa ja očekujem u ovoj godini. Sve je spremno. Znači, oprema je za ovu žičaru već isporučena, tako da, eto, samo se čeka ta neka odluka da li prema, zavisno od toga, preporuka UNESCO-a ćemo to da radimo ili će se naći neko drugo rješenje. Dobro, moramo da kažemo da i turistička organizacija, ali tako, opštine Žabljak uz podršku Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja počela je realizaciju, jel tako, novog projekta, nova turistička ponuda na Žabljaku. Pa hoćemo li da kažemo našim gledalcima o kakvom je projektu riječ i šta će se biti realizovano u okviru iste priče? Pa to je projekat koji je realizovan i u 2018. i 2019. godini, a odnosi se na pod radnim nazivom posmatranje ptica i tu je turistička organizacija bila vodeći subjekt u svemu tome i ona je uradila i odgovarajući vodič za posmatranje oko nekih 50 najprepoznatljivijih
vrsta ptica na tom području i obuku lokalnih vodiča, turističkih vodiča koji su između ostalog prošli ovaj program za posmatranje ptica, znači da mogu gostima da pomognu u tom dijelu. Nabavljeno je i nekih 6 odgovarajućih dvogleda za tu namjenu. Također želim da kažem da je lokalna turistička organizacija i nacionalni koordinator za program, međunarodni program za rijeku Dunav, dunavski program, i da su oni organizovali i konkurse za likovne i literarne radove učenika i brojne druge programe, tako da smo i u tom dijelu, kada je pitanje naša turistička organizacija, uključeni u sve programe koji nam se ponude. I ono što je jako važno istaći kada je u pitanju opština Žabljak jeste da turizam i poljoprivredni strateški pravac, je li tako, vrlo su važna dva sektora kako bi se doprinjelo toj nekoj boljoj slici Žabljaka. Pa što vi kažete? Pa tu želim da izrazim svoje zadovoljstvo onim što smo zadnjih nekoliko godina učinili po tom pitanju, prije svega kroz podršku lokalne uprave poljoprivredi, govorim u ovom dijelu, znači i kroz održavanje lokalnih puteva, asfaltiranje novih pravaca, kroz program IFAD u kojem je učestvovala i opština, gdje smo prošle godine recimo asfaltirali 4,5 km puteva prema ruralnim područjima, to ćemo pokušati ove godine da nastavimo. Zatim radili smo vodopoje da pomognemo ljudima u tom dijelu na bezvodnim područjima. Također mi učestvujemo i u osiguranju poljoprivrede, znači u slučaju šteta zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede, znači opština Žabljak, gdje ministarstvo učestvuje sa 50%, opština Žabljak sa 30%, a sami poljoprivrednici sa svega 20%, i to na odloženi rok od godinu dana. Tako da smo, opština osim ovoga učestvuje i u dijelu obezbeđivanja sredstava za otkup mlijeka, jer to odlično funkcioniše od strane mljekarenika na našem području, ali ima perioda u toku zime kada se ta količina sirovine smanjuje, i da ne bi prekidali taj proces, onda opština Žabljak donira i dotira taj dio sredstava, tako da su tu brojni programi, brojni vidovi podrške, tako da eto, na taj način želimo da animiramo, da pokušamo da, kažem, damo podršku mladima da svoj poslovni životni interes vežu za selo i da im što više olakšamo život u takvim uslovima. I koliko su zapravo stanovnici Žabljaka svjesni činjenice da se zaista može uvezati taj poljoprivredni i turistički sektor? Pa imamo situaciju da pogotovo u selima koja gravitiraju bliže gradu, u podurmitrovskim selima, da je ostao značajan broj mladih ljudi koji su formirali porodice, koji se bave prije svega proizvodnjom krompira i ovih drugih žitarica, i na taj način nalaze tu jedan značajan svoj biznis, interes i priliku za zaradu. Tu se ljudi bave i stočarstvom. Znači, ima tu nekih pozitivnih primjera i mi na sve načine pokušavamo da im pomognemo, evo i kroz sve ono smo učinili da se obezbijedi i prevoz za njihovu djecu do škole i sve druge prilike koristimo da budemo tu uz njih. Dobro, a kako komentarišete zimsku turističku sezonu? Pa tu bit ću kratak, nijesmo zadovoljni, znate, Žabljak u zimskom periodu, u zimskoj sezoni bez snijega je lijep, ali nedostaje taj sadržaj i zaista je u velikoj mjeri uticao na tok zimske sezone, na posjećenost, na broj gostiju, tako da, eto, pred nama je ljetnja sezona koja je zadnjih nekog godina potvrdila da će tu sigurno biti sve onako kako smo i navikli da Žabljak bude prepun gostiju. I kada ćemo moći da uživamo u pravom smislu te riječi u prirodnim ljepotama upravo vaše opštine? Vi ste u zimskom periodu? Ne, nego kada je u pitanju ljetnja turistička sezona. Pa svjedoci smo da ona počinje sve ranije, tako da, eto, malo i ovo globalno otopljavanje pomaže da bukvalno se ljudi u Durmitoru nađu već u prvoj polovini aprila, tako da,
a sezona sve kasnije se završava, tako da očekuje nas, uvjeren sam, jedno izuzetno uspješno ljeto, kad već zima u dosadašnjem toku nije dala ono što smo očekivali od njih. Da, tako je. I ono što moramo da kažemo, da opština Žavljaka zaista organizuje i brojna kulturna dešavanja, tako da prije svega doprinosite boljoj kulturnoj slici vaše opštine. Pa posebno 2019. godina i ljetnja sezona ostaće zabilježena u analima našeg grada po najbogatijoj kulturnoj ponudi i po sadržajnosti onog što se dešavalo. Podsjetiću vas da osim one tradicionalne naše manifestacije Dani planinskog cvijeća, koja traje u jednom periodu zadnjih 20 godina i sve duže i duže, mi smo dobili i značajne manifestacije kada je u pitanju bilo, evo, pomenuti samo neke od njih, znači festival, ljetni festival evropskog filma, pa onda međunarodni festival ekološkog filma GMIF, da smo onda kao šlag na tortu imali prvi put prošle godine i Wild Beauty Art, znači kao neku repliku, da kažem, kotorskog kotor arta na ovom našem području, gdje su sadržaj i ova zadnja dva dešavanja bili na prostoru Durmitora. Festival se odigravao na obali Crnog jezera, znači sve te filmske projekcije, a ovi drugi sadržaj, recimo koncerti eminentnih izvođača od pijanističkih do džez i svih drugih sadržaja i na obali Crnog jezera i na vrhu Savinog kuka i na mostu na Tari, na sedlu, što je dalo posebnu draž svemu tome, i već smo u pregovorima da sve ove sadržaje imamo i u ovoj godini, i to u još, da kažem, produženom trajanju. Tako da je to pokazalo da naši gosti i građani Žabljaka trebaju takve programe. Znači, ta masovnost, što su ti programi više odmicali, nam je dala za pravo da je to pravi put i pravi sadržaj koji treba ponuditi ljudima, da osim onih drugih povoda za odmor, šetnji, planinarenja, raftinga i svega onog što nudimo u tom periodu, uveče sve to završe sa nekim od ovakvih kulturnih sadržaja i kulturnih dešavanja. I kako su onda očekivanja upravo od ljetnje turističke sezone? Pa, kažem vam, Žabljak je već pozicioniran na turističkoj mapi, da čini mi se sad nam više ne treba nikakva reklama koliko su ti indeksi rasta prethodnih godina bili zaista impozantni, da evo mene kao prvog čovjeka grada u nekim periodima, ja se šalim, kažem da me pomalo strah koliko ljudi se nađe na našem prostoru, i to daje priliku i svima koji se bave i ugostiteljstvom i ovim sadržajima, pogotovo u privatnom sektoru, da se sve više okreću toj vrsti biznisa, da uređuju svoje prostore, svoje kuće, da kroz gradnju novih sadržaja upravo planiraju te stvari, da mogu i da ponude gostima odgovarajući kvalitet, da bi sve to posle i valorizovali, tako da zaista tu, evo, prošle godine je bilo malo i kišovitije ljeto, ali nije ni malo uticalo da broj gostiju bude manji u odnosu na prethodnu godinu, tako da mislim da nema razloga da ne budemo puni optimisti za godinu koja je pred nama, jer želim samo i ovo da vam kažem da je i interesovanje za gradnju ne samo ovih većih hotelskih sadržaja, nego i sadržaja ovog tipa izvanredno i upravo izuzetno, zato što ljudi prepoznaju da je tu mogućnosti da oni lično solidno zarade, tako da mislim da je Žabljak, evo i kroz ovaj sertifikat se to pokazalo, jedna destinacija koja zaista je mjesto na koje svako može da planira neki svoj biznis sadržaj, a i povoljan neki financijski ishod.
Da, ja sam u najavi rekla, je li tako, grad otvoren za sve one koji žele da žive u njemu, investiraju i rade. Gospodine Vukićeviću, ja vam se zahvaljujem puno na gostovanju u naš jutarnji program i zaista vam želim da tako i dalje budete zadovoljni, ako ne i bolje i više, i nastavite tako i dalje. Hvala i vama na prilici što sam vama i vašim gledaocima mogao da saopštim sve ovo što je vezano za naš grad. Hvala puno, još jednom put na gostovanju i svako dobro. Hvala.